April meseci je meteorološki vrlo specifičan mesec. Može da iznenade izuzetno niskim, ali i visokim temperaturama, kaže meteorolog Đorđe Đurić. Svedoci smo veoma promenljivog vremena. Kraje marta smo imali 27 stepeni, pa pre nedelju dana snijeg, a juče pravo jesenje vreme. Kao da su januar i april zamenili svoja mesta, jer smo u januaru imali prave prolećne temperature. U aprilu čak i u jednom danu može doći do promene temperature za 15 stepeni, ističe Đurić. On dodaje da je 2021. godine pao sneg u aprilu posle 25 godina, ali ga je tada bilo manje nego pre nedelju dana. Đurić je rekao da će sutra biti dosta sunca, kao i da će temperatura biti prolećna sa 15-16 stepeni i do 19, ali da će sve biti propraćeno jakim severozapadnim vetrom. U četvrtak će biti pravi prolećni dan sa temperaturama preko 20 stepeni. Međutim, zatim sledi promjena u noći ka petku, a u petak novo na obločenje i zahlađenje, ali bez snega, u nižim predelima, rekao je Đurić. U subotu sledi kratkotrajna stabilizacija uz promenljivu oblačnost i dnevni maksimum od 10 do 16 stepeni Celzijusa. Kako kaže, za Vaskrs neće biti drastično hladno, kao ovih dana, ali ističe da će svakako biti dosta promenljivo vreme. Biće smene sunca i oblaka i povremenih pljuskova sa grmljavinom. Temperatura će biti od 15 do 19 stepeni, rekao je Đurić. On dodaje da će do kraja aprila biti vrlo promenljivo, ali toplije nego u prvoj polovini meseca, međutim bit će i dosta kiše. Osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i respiratornim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost usled očekivanog uticaja biometeoroloških prilika. Očekuju se metoropatske reakcije u vidu glavobolje, nervoze i bolova u kostima i zglobovima. Svim učesnicima u saobraćaju se savetuje maksimalna koncentracija.